Posle završene obuke za ličnog pratioca deteta i magacionera u toku je teorijska obuka za zanimanje prodavac robe široke potrošnje u kompaniji Marmil u Pirotu. Obuke organizuje Job Info Centar koji je partner na projektu Znanjem do posla. Imamo još dve obuke koje su, sprovodi se teorijska i praktična obuka, odnosno teorijska i praktična nastava, i to je u pitanju obuka za CNC operatere u kompaniji Lisca u Babušnici, CNC operatere u tekstilnoj industriji, i obuka također sa kompanijom Marmil. Imamo 10 polaznika i u pitanju je prodavac robe široke potrošnje. Danas smo počeli sa obukom sa kompanijom Drumovi AD i 6 mladih se obučava za obuku za zanimanje putar i obuka će trajati 2 mjeseca. Osim u Pirotskom okrugu, u toku su i javni pozivi za obuke na radnom mestu u Nišu i Gadžinom Hanu. Jednu saradnju sa Kancelarijom za mlade grada Niša kao i sa Naučno-tehnološkim parkom, pa tu eto planiramo još neke aktivnosti koje, da kažemo, nisu direktno vezane samo za obuke na radnom mestu. A što se tiče samih obuka na radnom mestu, imamo raspisane pozive za 2 obuke. U pitanju su kompanije Fotonoptronik iz Niša i to je, da kažemo, obuka za 6 polaznika. U pitanju je operator u proizvodnji optičkih komponenti i još jedna kompanija iz Gadžinog Hana, Resor DOO, i kod njih ćemo imati varioce i tu će također biti 6 polaznika, a obuke će trajati do 3 mjeseca, otprilike 3 mjeseca. Sve češće karijerno savjetovanje pri izboru srednje škole traže osmaci, dodaje Božilovićeva. Do kraja mjeseca je otvoren javni poziv zaposleni po meri vašeg biznisa, koji je namenjen poslodavcima kojima je potrebna tehnička i finansijska pomoć za obuku kadrova.